U gradu u kojem se muzika sa klavira čula još u prvoj polovini 19. veka, jedno od najstarijih takmičenja mladih pijanista u Srbiji ove godine obeležava vredan jubilej. U muzičkoj školi Mihajlovog Dragović uvek početkom marta okupljaju se najbolji mladi pijanisti iz zemlje i Evrope. Ove godine naravno jubilarno je 20. Možemo da se pohvalimo da je jedno od najstarijih takmičenja u našoj državi, tako da je sve spremno i možemo s ponosom da otvorimo ga 29. februara u 7 sati uveče koncertom Aljoše Jurinića, hrvatskog pijaniste. Za ovih 19 godina prošlo je preko 2000 kandidata, odnosno takmičara koji su učesnici, najbolji od njih su naravno bili laureati, a od toga u radu žirija je učestvovalo 63 eminentna stručnjaka. I ovoga puta nadmetaće se stotinak učesnika podeljenih u 6 kategorija i predkategoriju, a dolaze i takmičari iz Mađarske, Poljske i Švajcarske. Njih će ocenjivati eminentni međunarodni žiri. Ove godine je prijavljen 101 kandidat u 6 kategorija i predkategoriji. Ove godine imamo 11 članova žirija, 5 članova žirija je u nižim kategorijama, znači predkategorija prva, druga i treća, a 6 članova žirija je u visokim kategorijama četvrta, peta i šesta, šesta kategorija su studenti. Osim nastupa Aljoše Jurinića, finaliste Chopin Festa u Varšavi, u pratećem programu takmičenja bit će još predavanja i koncerata. Imamo 1. marta predavanje profesora Dragana Šobajića sa Fakulteta dramskih umetnosti iz Beograda na temu Franz Liszt i moderni pijanizam. Zatim 2. marta je koncert Arija Vikaksona, koji je ujedno i član žirija, on nam dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država. I 4. marta je koncert pobednika, najboljih na takmičenju nagrađenih učenika. Prvi takmičarski dan je utorak, 1. mart, a prvo nastupaju učesnici 3. kategorije. Iz muzičke škole podsjećaju Šapčane da mogu slušati nastupe svih mladih pijanista, kao i da su koncerti otvoreni za javnost.